I u svetu najveći užitak u džennetu je momenat kada džennetlije vide svoga gospodara. Kaže se u vjerodostojnom hadisu kojeg bilježima Muslim, da Allah poslanik alejhi salatu vesselam kazao, kada stanovnici dženneta uđu u džennet. Gotovo, spasili se, ušli u džennet. To je najveći uspjeh. Pa će im doći gospodar uzvišeni Allah tebarek ve taala, pa će im kazati, hoćete li da vam nešto još dodatno povećam? Oni začuđeni kažu, elem tu bejid vuđuhena, zar nam nisi dao da su nam lica svjetla? Zar nas nisi uveo u džennet i zar nas nisi spasio džehennema? Pa će uzvišeni Allah sklonuti zastor između sebe i njih, pa će gledati u lice uzvišenog Allaha i kaže Allah poslanik, to je najveća blagodat koju će uživati džennetlije da gledaju u lice uzvišenog Allaha tebaraka ve taala. Zato Allah poslanik alihi salatu wasalam u svojim dovama je molio, wa as'aluka ladzatan nazari ila wajhikal karim, o gospodaru, molim te da mi podariš slast gledanja u tvoje plemenito lice. Pa je najveća ahiretska blagodat gledanje u lice uzvišenog Allaha tebareke